Sada se sve zna, stigla mu je poruka. Otkriveno kako se Velja nevolja osvetio ubici Saleta Mutavog. Veliko poštovanje, dobrodošli na naš kanal, zapratite nas ako još uvek niste i podelite ovaj video sa prijateljima. Vidović je iz bezbedonosnih razloga bio smešten u ozloglašeni paviljon C. Saša Vidović, koji je povezivan sa likvidacijom Aleksandra Stankovića, zvanog Sale Mutavi, još jedna je žrtva klana Veljka Belivuka, sumnjaju operativci koji istražuju nedela monstruozne ekipe. Vidović se prema zvaničnoj verziji obesio o kvaku 12. oktobra prošle godine u svojoj ćeliji u zatvoru u Foči. Nađen je u klečećem položaju i prema svemu sudeći pretnjama je natera na to. Dekodiranjem telefonske aplikacije Sky, koju su Belivukovi kriminalci koristili za komunikaciju, otkriveno je i da je ova banda pokušavala da organizuje Vidovićevo ubistvo. Paralelno sa tim slali su mu pretnje, nudili mu da presudi sebi ako želi da sačuva živote najmilijih. Iz nekoliko telefonskih razgovora jasno je da su Vidoviću na ovaj ili onaj način odbrojani dani. Tako jedan od Belivukovih kriminalaca kaže: stigla mu je poruka. Poslali smo mu tri adrese i imena komšija. Sada sve zna, Bosna nije daleko. Na pitanje da li će mentol da shvati da ćemo da ih rešimo, ovaj prvi glas odgovara: zna, zna. Poruku mu je potvrdio i, kažu ime, tamo onaj koji leži u istom paviljonu. Iz zatvora u Foči naša policija je dobila indirektnu potvrdu da se Vidović odjednom promenio i zatvorio, da se nešto dešava sa njim, navodi izvor Srpskog telegrafa iz istrage i dodaje da su ga iz Beograda podsjetili da mu je rok da svoj problem reši pre četvrte godišnjice ubistva Saleta Mutavog. On je to učinio dan ranije, na svoju krsnu slavu. Vidović je 2019. godine osuđen na 18 godina zbog ubistva Miroslava Lazarevića u istočnom Sarajevu 2016. godine, jer za zločin u Beogradu očigledno nije bilo dovoljno dokaza. Međutim, Belivuk je bio uveren da je baš on bio direktni izvršilac ubistva Stankovića, koga je Velja nasledio na čelu klana i južne tribine Partizanovog stadiona. Uprava zatvora je bila svesna da je Vidović u životnoj opasnosti, ali je Belivuk preko svojih ljudi ipak uspeo da ostvari pretnje, kaže naš izvor. Inače, Vidović je iz bezbedonosnih razloga bio smešten u ozloglašeni paviljon C. Tokom jedne posete požalio se majci da neće preživjeti ako ga ne izbave iz tog paviljona. Vidovićeva porodica molila je upravu kazneno-popravnog zavoda Foča da ga stavi u krug sa ostalim zatvorenicima, ali uzalud. Kada god bi ga neko od porodice posetio, on bi govorio da ne može više da izdrži i naglasio da se nad njim iživljavaju, ističe naš sagovornik. Policije Srpske i Srbije sumnjale su da je Vidović bio pucač Škaljarskog klana i povezan sa ubistvom Mutavog, ali i sa drugim brojnim likvidacijama u Srbiji. Tri dana posle likvidacije u Beogradu, koja se dogodila 13. oktobra 2016. godine, uhapšen je u istočnom Sarajevu, ali zbog ubistva nekog drugog, za koje je na kraju i osuđen. Saša Vidović je bio osumnjičen i da je u Novom Sadu pokušao da ubije Kotoranina Slobodana Kašćelana, koji se u policijskim evidencijama vodi kao vođa Kavačkog klana. Zato se osnovano pretpostavlja da je i sa te strane Belivuku stiglo naređenje da se pobrine za Vidovića. U policiji kažu da je Vidović bio unajmljeni atentator Škaljarskog klana.
Sumnja se da je za novac činio teška krivična dela, ubistva i pokušaje ubistva. Pripadnika konkurentskog kavačkog klana naveo je izvor Crnogorskog lista pobjeda. Tužilaštvo za organizovani kriminal podiglo je optužnicu protiv Veljka Belivuka, Marka Miljkovića i 29 članova njihove ekipe zbog sumnje da su počinili monstruozna ubistva Gorana Veličkovića Goksija, Milana Ljepoje, Zdravka Radojevića, Aleksandra Gligorijevića i Lazara Vukićevića. Osim toga, utvrđuje se i da li su upleteni u misteriozne nestanke još 10 muškaraca tokom prethodne 2,5 godine. Reč je o Vukašinu Gošoviću, Strahinji Markoviću, Filipu Marjanoviću, Dariju Đorđeviću, Goranu Mihajloviću, Damiru Hodžiću. Istražuje se i nestanak Ljubomira Lainovića, sina čuvenog kriminalca Branislava Lainovića Dugog, koji je ubijen pre više od 20 godina. Na spisku nestalih su i Adis Spasić i Jovo Kecman. Telo Aleksandra Halabrina je nađeno, ali još nije utvrđeno koga je ubio. Da podsjetimo, Sale Mutavi je ubijen u Bačanskoj ulici u blizini centralnog zatvora u Beogradu. Nepoznati napadači ispalili su u njega oko 60 metaka iz Kalašnjikova i potom pobegli sa mesta zločina. Stanković je najvjerovatnije sumnjao da bi mogao da bude meta napada jer je navodno na sebi imao pancir. Međutim, ubice su mu pucale u glavu. Posle zločina mediji su spekulisali da su Škaljarci za njegovu likvidaciju platili 300.000 evra, ali ne u novcu, već u kokainu. Srpska policija nastavlja istragu zločina bande Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. Pre neki dan je organizovana racija na nekoliko splavova u Beogradu i kako nezvanično saznajemo, priveden je određeni broj pripadnika obezbeđenja koje je postavio Belivuk. Da li će neko od njih biti priključen grupi od 31 uhapšenog i optuženog pripadnika Belivukove bande, znaće se vrlo brzo. We'll be right back.